protiv renomiranog protivnika. Stvari su izgubljene već u Vaksiju prije 3 dana kada su Šveđani bili bolji sa 27-19, ali kao što rekoše i Nikola i Marko, pokazala je ova utakmica da možemo biti ravnopravni i sa onim najboljim. U ovom remiju od 27-27 protiv Švedske najefikasniji ponovo je bio Nikola Prce sa 8 pogodaka, 9 je dao u onoj prvoj utakmici, a interesantno Marko Tarabokija, Senjamin Burić, Vladimir Vranješ i Dejan Malinović su utakmicu završili sa 3 pogotka. Dobar je bio Mario Blažević, 9 odbrana, Benjamin Burić upisao 2 odbrane. Na drugoj strani Gottfridsson, 6 pogodaka, Petersen je dao 4 kao i Nilsen. Zaustavili smo krila reprezentacije Švedske večeras, ali nismo pivote koji su bili izuzetno nezgodni po naše golmane. Interesantno da je prvi čuvar mreže Švedske Andersson branio poprilično slabo, samo 1 odbrana, ali je zato Appelgren upisao 8 odbranjenih lopti. Na kraju, šta reći, moramo čekati neka bolja vremena. Bili smo u Kataru na tom svjetskom prvenstvu, nadamo se sada plasmanu na prvenstvu Evrope u Hrvatskoj. To su naredne obaveze koje čekaju rukometnu reprezentaciju, a ovaj baraž protiv reprezentacije Švedske završio je dakle onako kao što su završili oni protiv Danske, Češke, Norveške, Mađarske i Njemačke. Nadam se da će naredni baraž, ukoliko do njega dođe, biti kao onaj protiv Islanda prije 2 godine. Poštovani gledalci, hvala na pažnji, vjerujem da ste uživali u ovoj odličnoj rukometnoj predstavi. Pozdrav iz dvorane Mirza Delibašić Kulturno-sportskog centra Skenderija.